Ja bih volio iza barjaka da iđu u troredu mi zajedno. Poslije toga, kad obavimo ovo što imamo obaviti, znači tu ćemo ići preko ceste, preko pješačkog prelaza, jedno određeno vrijeme. Poslije toga ćemo se uputiti na spomenik braniteljima i zapalit ćemo svijeće. Sve daljnje informacije koje budete primali, primat ćete iz stožera Sinjskoga za bolju pravednu Hrvatsku, što je Vukovar. Eto, ja vas zamolio samo da ovdje stanu ispred barjaci. Znači, kad budemo upaliti svijeće, samo svijeće upalit ćemo i znači od spomenika uz onaj zid. Znači, svijeće ćemo zapaliti. Stipane, Stipe! Nudi, doneće. Ajde onaj, ispred barija, Znači, na križanjima semaforma, sa svijeća će mi na križanjima semaforma. Ovaj prelaz, znači, evo. Nemoj tugovati, oj sastavati, nemoj tugovati, pravi, svi se dokolovi, da ne životati, pravi, svi se dokolovi, da ne životati. Vukovar, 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 Vukovar. Ne, idemo šupu. Idemo, sporije ovaj. Evo, treba to vidjeti sporije. Kako u tom puste ne gonu brzo. Ovo glavni ujito. Vukovar, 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 Vukovar. Dušane! Ej, komentiraj, molim. A, dobre. Znači, samo malo. Ovo je završnica, znači. Hrvatskoj je majko